pod sloganom Zajedno činimo svet humanijim i u Pirotu je obeležena Nedelja Crvenog krsta. Pomoć je uručena institucijama, članovima udruženja, deci u školi sa domom učenika u Strelcu, a i ove godine realizuje se i tradicionalna akcija Jedan paketić, mnogo ljubavi. Porodilje su dobile pozive u porodilištima da se obrate nama i u našim prostorijama će biti dodela paketa, tokom celog mjeseca će trajati. Također smo posjetili osnovnu školu Dobrinka Bogdanović Strelac, podijelili smo im garderobu, hranu, također higijenske setove, za svako dete je dobilo po set. U udruženju MNRL smo donirali setove higijenske za svakog posebno i garderobu za decu. U bolnici, u opštoj bolnici Pirot smo u odjeljenju za psihijatriju dali novu garderobu za odrasle mušku i žensku. I u Nedelji Crvenog krsta, povodom Nacionalnog dana dobrovoljnih davalaca krvi, u saradnji sa Zavodom za transfuziju iz Niša, organizovana je akcija dobrovoljnog davanja krvi. Gde smo imali jako veliki odaziv građana, preko 100 davalaca se odazvalo akciji. Te akcije se nastavljaju 3 puta mesečno? Tako je. Svakog drugog, trećeg i četvrtog utorka u prostorijama Crvenog krsta i Jevrejska broj 2 od 9 do 15 časova davaoci mogu da dođu i daju krv. Sredinom juna i u Pirotu će tradicionalno biti obeležen i Međunarodni dan dobrovoljnih davalaca krvi.